Posle dešavanja u Idvoru na Pupinovim danima 8. i 9. oktobra, direktor Doma kulture Mihajlo Pupin Svetislav Zakić nabraja i događaje u rodnom mestu naučnika, rodoljuba i vizionara i do kraja oktobra. Još nekoliko događaja biće organizovano u okviru Pupinovih dana, a to su 11. oktobra 20. po redu susret ljubitelja lepih reči, gde se osvrćemo na literarnu delatnost Mihajla Pupina. Od 2001. do 2019. godine tu organizovao pesnik iz Idvora Laušev Lazar. Nakon toga je došla epidemija i taj događaj je imao prekid. Lazar Laušev nakon toga i umire i srećom, sada iako nemamo pesnike u Idvoru, imamo pesnika koji je poreklom iz Idvora, dakle imamo ljude poreklom iz našeg sela koji Idvor nose i dalje u srcu, tako da je Milivoj Forgić, koji živi u okolini Pančeva, a odlučio da on bude taj koji će da nastavi sa tom tradicijom okupljanja pesnika iz opštine Kovačica, grada Pančeva, grada Zrenjanina, Beograda, Novog Sada. I tu će se svakako oni okupiti i osnova toga jeste Pulitzerova nagrada Mihajla Pupina, odnosno to prestižno priznanje koje on dobio za svoje autobiografsko delo. Poslednji događaj u okviru Pupinovih dana biće sada već jubilarna peta po redu trka u čast Mihajla Pupina, koja se organizuje u saradnji sa udruženjem Maratonko iz Kovačice, u saradnji sa Omladinskim atletskim klubom Beograd, gde iz godine u godinu smo imali sve veći broj učesnika, pogotovo mladih. Nama je jako drago da svake godine dolazi i školica trčanja Ivane Španović Long Jump iz Renjanina i da su i odred izviđača iz Kovačice takođe bili prisutni, doveli su decu prethodne godine, tako da smo imali veliki broj učesnika, preko 100. I ja se nadam da će i ova jubilarna peta trka okupiti što veći broj učesnika. One će biti, kao i prethodnih godina, organizovana sa početkom u 11 časova, dakle 19. oktobra u 11 časova ćemo imati i taj događaj. Eto, četiri različite stvari za sada su u planu da se organizuju i da se Pupinovi dani obeleže onako kako dolikuje.